I would say to countries like you, whose independence and democracy was very hard won and has been very short-lived, why on earth would you give all of that up? It certainly doesn't make sense to me. And why is all this happening? Well, there is, of course, behind the European project, a line of thinking. And the line of thinking was that the way to stop war was to bind peoples together, to bind them together economically, to bind them together with one government, one flag, one anthem, and one police force. That was the idea. Give people a single state, give them a new identity, a European identity, as opposed to a French and a German one, and it would be peace and prosperity forever. You yourselves perhaps went through a similar kind of experiment after the First World War with the creation of Yugoslavia. You know, much of the thinking with the creation of the European Union was similar to that thinking back then. And the real common denominator now, both in EU member states and in aspirant member states like this, is there is a divide. And the divide is between ordinary people who work, pay their taxes and bring up their families, and the professional political class. You know, when the Swiss had a referendum on whether they should join the European Economic Area, 78% of them said no. And yet the Swiss foreign minister said the following week that despite that, he would still be in negotiations with the EU. The Norwegians have twice emphatically rejected membership of the Union, but still a majority in the Norwegian parliament would want to join. And just think, if you're a Croatian professional career politician, if you're a Croatian civil servant, just think what European Union membership means to you. Well, I'll tell you what it means. It means riches beyond the dreams of avarice. And I have seen this in country after country after country. The really clever thing, the really corrupt thing about this European Union is they buy their opponents with money. So there'll be 12 Croatians, if you join the European Union, who will go to the European Parliament, and rather than earning the current salary, which I understand is about €2,000 a month in the Croatian Parliament, they'll be on €7,500 a month. But that is peanuts. That is peanuts compared with the bureaucrats and civil servants. They will hit the jackpot. Many of your bureaucrats in Zagreb will go to Brussels and will be earning between 12 and 15,000 euros a month. That is just how corrupting this entire union is. Say to a country like you that have enjoyed your own form of democracy, and you may be critical of your own parliament and government, but at least you have the ability in elections to remove them and replace them with somebody else. If the people of Croatia want to join the European Union, that's fine, but for goodness sake, please, all of you that are Democrats, whether you believe this is the right thing or whether you believe that this is the wrong thing, make sure that before it happens, you have a full, free and fair debate. Make sure that the yes side and the no side in any campaign have spending limits, so that we don't see abominations such as we saw in Malta, where when Malta joined the EU, the yes side outspent the no side by a factor of about 50 to 1. By all means, have your referendum next year, but I urge that you have a proper, free, frank debate and that it's conducted equally and fairly for both sides. Thank you very much. Ja sam Krčmarek Dubravko iz pokreta Građanska solidarnost, odnosno samoorganiziranje građana koji svakog utorka organiziraju javnu raspravu na ovu temu. Naravno da mediji ne prate, to ništa drugo. Odnosno mi se još na jedan način politički dopisivamo sa svim državnim institucijama i imamo njihove odgovore. Pa tako u tim odgovorima je jasno vidljivo o čemu se tu uopće radi i mi nismo euroskeptici, nego europrotivnici radi argumenta koji posjedimo. Recimo imamo odgovor da ćemo saznat službeno zakonodavstvo Europske unije onog dana kad uđemo u Europsku uniju. Znači prije toga će građani odlučiti na referendumu, a onda ćete kasnije saznat koji su ti zakoni po kojima će se oni morati
branšu nekad uđemo u Europsku uniju. Znači, to je čista prevara. Nemoguće prvo odlučiti o nečemu što ne znam. Drugo, imamo direktno pitanje za gospodina Željkovića, naime od Ministarstva vanjskih poslova već duže vrijeme tražim radnu verziju prevoda zakonodavstva Europske unije, odnosno CD od 12.000 dokumenta koje ste već podijelili svim zemljama u regiji i platili građane države, naše države 8 milijuna eura. Međutim, ja ne mogu dobiti te dokumente da vidim na prevod koji nije službeni, jer po vašem odgovoru službeni jezik će nam odrediti lingvisti, pravni lingvisti iz Europske unije. Znači, mi gubimo i suverenitet na svom službenom jeziku. Isto tako kad se govori o zašto se ne govori o točno što su seljaci, što ste vi. Ja imam ovdje odgovor da međuvladina skupina koja vodi pregovore, da su njihovi dokumenti tajni i da nisu za javnost. Znači, mi nećemo ni dobiti. Isto tako imam odgovor, pa me to zanima, kako vi mišljenje imate to da se ističe europska zastava po državi na način da je samo Sanader rekao, znači ne postoji nikakav dokument nalog da se izvijesti, nego odgovor imam, Sanader je usmeno naredio da se postave zastave, a vidimo da imam sada. I kako će se te zastave skinuti sa državnih institucija, jer je to protuustavno i protuzakonito o zakonu o grbu i o državnim simbolima. Hvala. Što se tiče zakonodavstva, da li je ono dostupno prije ili poslije članstva? Ne znam točno po kojem je odgovoru riječ, koja vam je institucija to kazala. Evo ovakva je situacija. Kada je riječ, mislim da tu trebamo raščlaniti nekoliko stvari. Prvo, da li je evropsko zakonodavstvo danas vama ili meni dostupno? Je. Imate ga na web stranici Europske unije, dostupno je svakome, objavljeno na službenom listu, možete ga pročitati. Najveći ikada, najveći ikada prevoditeljski postupak koji je poduzet u Hrvatskoj upravo prevođenje Hrvatske. Dakle, uspjeva zakonodavstvo, to su temeljni ugovori od 1997. pa kasnije jedinstvenog europskog akta, Maastrichta, Amsterdama, Nice, ugovor o funkcioniranju Europske unije iz Lisabona, pa do sekundarnog zakonodavstva, dakle onoga uredbi i direktiva koje su usvajane institucije Europske unije, ima 107.000 stranica. Mi smo uradili verziju to preveli, točno, dali smo taj prijedlog u radnoj verziji državama iz regije, ne smo pomogli njihov nalog da prevedu u pravnu stečevinu. To je točno, taj odgovor je koštao 8 milijuna eura od 2002. do danas, nekako 65 milijuna kuna. Kada ste dobili odgovor da će konačnu verziju onih tekstova koji će biti hrvatska verzija pravne stečevine, će i ona biti objavljena u službenom listu Europske unije na hrvatskom mjestu kada ne možemo članovi, doći će do prilike jedan stol, evo pravo gospođe Bašić, pa njega ja mislim do profesora Sliče. Kada ste dobili odgovor da će konačnu verziju onih tekstova koji će biti hrvatska verzija pravne stečevine, će i ona biti objavljena u službenom listu Europske unije na hrvatskom mjestu kada ne možemo članovi, će i ona biti objavljena u službenom listu Europske unije na hrvatskom mjestu kada ne možemo članovi, doći će do prilike jedan stol, evo pravo gospođe Bašić, pa njega ja mislim do profesora Sliče. Taj tekst prema pravilu popisu mora pravno verificirati, kako ste vi kazali, pravnici, lingvisti iz Europske unije i da riječ je o pomoći hrvatskim stručnjacima koje zapošljavaju institucije Europske unije, komisija, parlament i vijeće i koji već duže vremena rade na redakciji onoga što su hrvatske službe. U momentu kada taj tekst bude verificiran, on će biti objavljen i dostupan se. Mi smo postoje referendum. Ne, neće postoje referendum. Više tog dana ulazno u Europsku uniju, cijelo zakonodavstvo Europske unije mora hrvatskim fizičkim pravnim osobama biti dostupno na hrvatskom jeziku. Postoji čak i presuda
legal institutions, they cannot by definition be giving neutral information. Because it's in their interest, isn't it, to tell the world what a wonderful thing this is. And this happens in every single applicant country. The so-called information campaign is all one-sided traffic. It's all one-sided traffic by a vested political class who will make even more money themselves if you join. So I'm very restricted. Can I just say, sir, love the T-shirt. I've got several like it at home. Just one thing I want to say. I've seen the extension people here in Zagreb over the last couple of days. And one thing I want to say to all of you who may well be looking to vote no when this referendum comes about. I'm sure Tony will back me up on this as a veteran of these campaigns. It is very, very important that all the different groups, be they left-wing or right-wing, whatever differences they may have on other areas of politics, it is absolutely vital that over the next month or two, these different groups of people start getting together and start trying to plan a no campaign. Even though you're taking on all the falsehoods and all the money on the other side, a well-organised, small no campaign with some implementing friends from outside can achieve remarkable things. So it's very, very important that you start turning your minds in terms of making that a formal no campaign. Bilo je pitanje o zastavi, jedno pitanje. Nije odgovoreno na gospodinu pitanje o zastavi. To je jako bitno pitanje. Možda vama zastava Sam Siniša Kršmarek iz pokreta Građanska solidarnost. Prvo bih rekao na jedno najvažnije pitanje nije odgovoreno. Znači, mi smo okupirani europskim zastavama, to su okupatorske zastave i nismo dobili odgovor zbog čega su još uvijek tu. To je prvo. Drugo me zanima kako je moguće da Sabor nema prijevod Lisabonskog sporazuma, a po njemu nas vjerojatno gure u Europu. I treće, znači, organiziramo skupove na trgu Bana Josipa Jelačića svaki utorak i zatražili smo gradskog poglavarstva dozvolu da imamo pravo postaviti binu, razglas, transparentne i takve stvari. Kako je moguće u demokratskoj državi da nam grad to zabrani? Da mi sad jednostavno moramo binu držat, nosit ljude okolo, jel? Jer ne možemo drugačije binu staviti, da razglas moramo nosit i to mi sve jednostavno nema veze s demokracijom. Zahvaljujem. Pa molim odgovor za zastave svakako. Evo, gospodin Plenković, molim vas, zastave. Riječ je o pitanju koje se postavilo nakon što je Hrvatska stekla status kandidata. Kao što se sjećate, to je bilo 18. lipnja 2004. godine, apropo za vrijeme irskog predsjedavanja Europskom unijom. I riječ je bila o jednoj odluci da se u hrvatskoj javnosti emancipira europska ideja. Nije ništa neuobičajeno u drugim državama da uz nacionalne simbole, dakle uz zastavu i grb nacionalni, postoje i zastave Europske unije. Prema tome, na crti strateškog određenja Republike Hrvatske i vlade i sabora takvo izlaganje zastava Europske unije nije neuobičajeno i u drugim državama. Samo je rekao, mi se nismo u ratu borili pod europskom zastavom, nego pod hrvatskom, a Europa nam je napravila embargo na oružje da se ne možemo naoružavati. Pa mi nije jasno zašto bi ja imao tu zastavu u svojoj domovini. Preciznije pitanje, koja je zakonska osnova da stoji, dakle, strana zastava, to su zakoni. Joško Joras je bio kažan za zastave. Ovo je debata. Recite da zakonska osnova, vi ste zakonska osnova. A kako je baš, mi možemo dvorati. Koji je dobro ovo gdje to piše? Gdje to piše? Ja imam službeni odgovor od vlade Republike Hrvatske da je na usmjeni nalog predsjednika vlade. Što je protuustavno, strogo zakon. Na biti da treba biti ovakav zakon. Tako da se trebali su ovakav. Evo, zahvaljujem, Nigel Farage. I just want to correct something.
our zone, we want to trade together, cooperate together, be friends with each other. We do not want undemocratic rule through those institutions and an appalling flag all over our capital cities. I hate that flag. I want to see it removed forever. It's actually not a question, but a comment. Someone compared the propaganda as like a Coca-Cola commercial. I thought it was very interesting, but I disagree with you. I wish it was a Coca-Cola propaganda. It's worse than that, because what's been happening since your candidate country, so 2004, is that the EU has been giving Croatia, and the number, the figures I'm giving you, can be found in the EU Commission website, so you can all check. 156 billion euros, and it's all taxpayers' money for this. I wouldn't call it. I don't think it's propaganda. It's brainwashing because it goes via funding, so you then can see a nice EU flag and so on and so forth. And also, you were mentioning all of you a proper referendum campaign. I'm all in favour, but I think you're all dreaming. It's not possible. The EU has just been giving €500,000 to a PR company to run a pro-EU propaganda. Do you have €500,000 in your pockets? Or do you have the money? It can't be fair. It just can't be fair. Thank you.